Srpske službe sprovele su udar u Nišu i uhapsile najmanje tri osobe koje su izvršile nedozvoljenu trgovinu, nedozvoljenu proizvodnju i zloupotrebu položaja odgovornog lica. U zajedničkoj akciji inspektora Poreske policije, Ministarstva unutrašnjih poslova, Odeljenja za borbu protiv korupcije i Bezbednosno-informativne agencije, u saradnji sa Višim javnim tužilaštvom u Nišu, uhapšene su tri odgovorne osobe privrednih društava iz Niša zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili nedozvoljenu trgovinu, nedozvoljenu proizvodnju i zloupotrebu položaja odgovornog lica. Osumnjičeni su od periodu od decembra 2015. do aprila 2019. godine neovlašćeno kupovali i prodavali razna medicinska sredstva koja nisu upisana u registar medicinskih sredstava. Također, proizvodili su lekove namenjene daljoj prodaji bez dozvole nadležnog ministarstva. Na osnovu ugovora o secesiji bez saglasnosti stečajnog upravnika ustupali su dospjela potraživanja. Na taj način pribavili su protivpravnu imovinsku korist za sebe i svoja privredna društva u ukupnom iznosu od 195 miliona dinara. Odgovornim licima je određena mera zadržavanja do 48 časova.